14. put na Vašarištu u Malim pijacama u nedelju 25. juna priređuje se takmičenje nacija u kuvanju bez granica. Manifestaciju organizuju mesna zajednica Male pijace, Udruženja žena Nakit i Savez za čuvanje turističke i gastro tradicije Vojvodine ČEF. Zadatak učesnika je da predstave tradiciju i gastronomsko umeće svojih naselja. Takmičenje počinje od 9 sati defileom i paljenjem vatre, a potom sledi bogat kulturno-zabavni program. Proglašenje rezultata je u 14 sati, a manifestacija se nastavlja nastupom muzičke grupe Homo Kora. U nedelju će se u uobičajeno vreme održati robni i stočni vašar u Malim pijacama.